Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Sajt magazina Saran objavio Halil Ibrahim Džejhan se ženi. A koga? Halil Ibrahim Džejhan je izjavio da je nakon 40. godine bolje shvatio važnost osnivanja porodice, pa je želio da se oženi 2023. Halil Ibrahim Džejhan je rekao da ima velika očekivanja za ovu godinu. Da vidimo da li može ispuniti ta očekivanja. Stranica časopisa Saran Magazine objavila je danas sljedeću objavu na svom Instagram profilu. Imam osjećaj da će Sila Turkoguli Halil Ibrahim Džejhan uskoro biti u vijestima o braku. Nadam se. Obožavatelji koji su vidjeli ovu objavu iz magazina Saran, poznatog po bliskosti sa Halilom Ibrahimom Džejhanom i Silom Turkoguli, bili su veoma sretni. Stranica Saran Magazine, koja još nije odgovorila na pitanje ima li informacija o tome, dobila je dosta interakcije i sa ovom vješću. Iskreno, volim gledati Silu Turkogul i Halil Ibrahim Džejhana zajedno na TV-u. Vidjeli smo da ne mogu da budu sretni u svom ljubavnom životu i da ne mogu da se bavi ovim poslom. Ako bolje pogledate, to su dva različita ekstremna lika. Kao u seriji Šerbet od brusnice. I na kraju krajeva postoji više trenutaka kada su nesrećni nego kada su sretni. Veliki pozdrav!